Uvaženi gledalci, pratite vijesti Srpske televizije. Protest Demokratskog fronta u Podgorici biće održan 15. novembra, saopštio je predsjednik Nove Srpske demokratije i poslanik DF-a Andrija Mandić. Protest pod nazivom Opkoljeni ste biće održan u nedjelju od 18 časova. Odluku o održavanju ovog protesta donijelo je predsjedništvo DF-a na sjednici. Ideja protesta je formiranje živog lanca od slobodnih ljudi kojim ćemo opkoliti institucije kao i pojedine privatne firme, kazao je Mandić. On je dodao i da će nakon tog protesta nastaviti sa protestnim skupovima u ostalim crnogorskim gradovima. Mandić je saopštio da će danas prijaviti skup i da ne očekuje da će biti odbijen. Administrativni odbor Crnogorske skupštine podržao je zahtjev tužilaštva za skidanje imuniteta poslanicima Demokratskog fronta Andriji Mandiću, Slavenu Radunoviću i Milanu Kneževiću. Zahtjev tužilaštva podržali su poslanici Demokratske partije socijalista, Socijaldemokratske partije, Pozitivne Crne Gore i Bošnjačke stranke, dok poslanici Socijalističke narodne partije nisu prisustvovali sjednici odbora. Više državno tužilaštvo traži skidanje imuniteta Mandiću i Radunoviću zbog sumnje da su pozivali na nasilnu promjenu ustavnog uređenja na protestu ispred zgrade Crnogorskog parlamenta. Osnovno državno tužilaštvo traži skidanje imuniteta Kneževiću zbog sumnje da je napao službeno lice tokom protesta u Podgorici. Konačnu odluku o skidanju imuniteta poslanicima donosi Crnogorski parlament. Izvještaj Evropske komisije o napretku Crne Gore u 2015. godini danas će svečano biti uručen predsjedniku Crnogorskog parlamenta Ranku Krivokapiću. Izvještaj će uručiti šef delegacije Evropske unije u Crnoj Gori Mitija Drobnić i šef jedinice za Crnu Goru u Generalnom direktoratu za susjedsku politiku i proširenje Dirk Lange. U ovogodišnjem izvještaju Evropske komisije o napretku Crne Gore biće preporučeno da partije uspostave konstruktivne dijalog u parlamentu, kao i da predstojeći izbori moraju biti održani u skladu sa novim izbornim zakonodavstvom. Godišnji paket izvještaja o napretku država kandidata za članstvo u Evropsku uniju biće održano danas u Spoljnopolitičkom komitetu Evropskog parlamenta u Briselu, saopšteno iz pres službe. U saopštenju je navedeno da će izvještaje o napretku Srbije, Crne Gore, Makedonije, Bosne i Hercegovine, Albanije, Turske i samoproglašenog Kosova predstaviti komesar za susjedsku politiku i proširenje Johannes Hahn. Javno predstavljanje paketa je do sad više puta bilo odlagano, a neizvjesnost je trajala sve do juče popodne. Samoproglašeno Kosovo nije primljeno u UNESCO. Generalna konferencija UNESCO odbacila je zahtjev Albanije za prijem takozvanog Kosova u UNESCO. Od 142 države koje su glasale, 92 su podržale članstvo lažne države, 50 je bilo protiv, čime nije ispunjen uslov dvotrećinske podrške svih članica. Prethodno je odbačen predlog Srbije koja je zatražila odlaganje glasanja. Srpska pravoslavna crkva pozdravila je odluku Generalne konferencije UNESCO i pozvala na dijalog i izgradnju povjerenja koji je jedini put za rješavanje svih problema. U saopštenju Srpske pravoslavne crkve je izražena zahvalnost svim onim zemljama koje su dale podršku tom putu, čime su pokazali da u UNESCO ipak ne postoji spremnost da se donese ishitrena politička odluka koja ugrožava bezbjednost kulturne baštine i dijalog koji Beograd već vodi sa Prištinom, navodi se u saopštenju. Ambasador Srbije pri UNESCO Darko Tanasković kaže da glasanje u Parizu predstavlja presedan u istoriji UNESCO, jer se, kako ističe, nikada nije desilo da velike sile podržavaju neki predlog, a da on ne dobije većinu. Srbija ne smije da prestane da štiti svoju baštinu, poručuje Tanasković. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić čestitao je građanima Srbije pobjedu povodom glasanja o članstvu za prijem samoproglašenog Kosova na Generalnoj konferenciji UNESCO. Predsjednik je čestitao i vladi Srbije što je uložila mnogo diplomatskih napora i nije odustajala nikada se činilo da je sve izgubljeno. Premijer Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da se Srbija na sjednici Generalne konferencije UNESCO suprotstavila mnogo većim od sebe koji nisu uspjeli da je unize ni politički zgaze. Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić zahvalio je svima koji su podržali Srbiju u borbi da Kosovo ne postane članica UNESCO i dodao da dijalog ostaje jedini način rješavanja spornih pitanja.
Zamjenik premijera i ministar spoljnih poslova samoproglašenog Kosova Hašim Taču je sa žaljenjem konstatovao da je Kosovu falilo 3 glasa da postane članica UNESCO i pohvalio kampanju koja je vođena za prijem u ovu organizaciju Ujedinjenih nacija, prenijeli su prištinski mediji. Hašim Taču je naveo da će ponovo tražiti prijem takozvanog Kosova u UNESCO, ali i u druge organizacije. U sjevernom dijelu Kosovske Mitrovice Srbi su proslavili odluku Generalne konferencije UNESCO. Građani su se juče okupili oko 16 časova kod glavnog mosta na Ibru i automobilima krenuli u organizovanu vožnju od Kosovske Mitrovice do Zvečana. Automobili, okićeni srpskim zastavama, kružili su ulicama grada uz zvuke sirene. Glasanjem kojim je odbijen predlog o prijemu Kosova u UNESCO, Generalna konferencija te organizacije potvrdila je svoju posvećenost načelima međunarodnog prava, utvrđenim u rezoluciji 1244 Saveta bezbjednosti Ujedinjenih nacija, koja ostaje pravosnažna, saopštilo je Ministarstvo spoljnih poslova Rusije. Evropska budućnost će u velikoj mjeri zavisiti od odnosa Njemačke prema izbjegličkoj krizi i druge zemlje bi trebalo da pokažu više solidarnosti u rješavanju tog istorijskog izazova, izjavio je u Berlinu predsjednik Evropskog savjeta Donald Tusk. Vrijeme u Crnoj Gori malo da umjereno oblačno, u južnim i centralnim predjelima više sunčanih intervala. Povremeno će duvati slab do umjeren sjeverni i sjeveroistočni vjetar. Najviša dnevna temperatura do 24 stepena. Uvaženi gledalosci, bile su to vijesti Srpske televizije. Hvala vam na pažnji.